Dobroveče, poštovani gledalci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za sredu 14. april. Virus korona u okrugu je danas potvrđen kod još 25 osoba. To su poslednji podaci Zavoda za javno zdravlje. U saopštenju navodi da je trenutni obuhvat imunizacijom stanovništva u Pirotskom okrugu 31,4%. Osim epidemije, govorimo i o drugim temama. U Pirotu je danas boravila ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Govorimo i o energetskoj efikasnosti u sportskom bloku, o fudbalu. Ovo su vesti dana. Do daljeg nema vakcinacije bez zakazanog termina u Pirotu. Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović najavila da će Pirot postati regionalni centar za odlaganje otpada. Pirot među prvim gradovima u kojima će se sufinansirati unapređenje energetske efikasnosti kuća. Beko, savršen spoj. Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Beko, savršen spoj. Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Virus korona danas je potvrđen kod još 19 osoba iz Pirota, kod 3 osobe iz Bele Palanke, 2 iz Dimitrovgrada i kod 1 osobe iz Babušnice. 2 osobe su preminule u Pirotskoj bolnici. Na PCR analizu iz okruga su danas poslata 44 uzorka. I dalje je veliki broj hospitalizovanih i umrlih, navode iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U opštoj bolnici Pirot leči se 40 bolesnika, 26 je iz Pirota, 7 iz Bele Palanke, 6 iz Dimitrovgrada i 1 oboleli iz Babušnice. Epidemiološka situacija u okrugu i dalje je nepovoljna, navode iz Zavoda. Intenzitet prenošenja virusa je visok i neophodno je, navode, poštovanje svih mera prevencije. U okrugu je do sada protiv COVID-19 vakcinisano ukupno 20.008 osoba, od kojih je 15.210 građana okruga primilo obe doze vakcine. Obuhvat imunizacijom je, navode iz Zavoda, 31,4%. U Pirotu do daljeg neće biti vakcinacije bez zakazanog termina, saopštavaju iz tima za vakcinaciju Gradskog štaba za vanredne situacije. Na vakcinalnim punktovima na zatvorenom bazenu radi se imunizacija prvom i drugom dozom po prijavama građana na portalu e-uprava. Masovna vakcinacija građana u Pirotu odvija se bez većih problema. Na punktovima na zatvorenom bazenu u toku je vakcinacija prvom i drugom dozom vakcine. Oni građana koji imaju zakazane termine preko e-uprave, kaže za televiziju Pirot Bojan Ranđelović, član tima za vakcinaciju Gradske uprave Pirot. Danas je u planu davanje prvih doza Pfizerove vakcine oko 300 doza i prvih doza Sinopharmove vakcine i to po unapred zakazanim terminima za građane Pirota, a također i po unapred dobijenim spiskovima iz dve naše kompanije, to je Tigar AD i Elmirolja. Za sada je obustavljen proces imunizacije bez zakazanog termina, kaže Ranđelović i dodaje. Mi trenutno imamo nedostatak prvih doza vakcina. Očekujemo uskoro da preko instituta Batut da naš Zavod za javno zdravlje Pirot dobije prve doze i prema nekim najavama od ponedjeljka će krenuti ponovno masovna vakcinacija građana bez zakazivanja, a do tada isključivo se radi vakcinacija po unapred zakazanim terminima, isključivo za građane koji preko e-uprave dobiju svoje termine. Timovi Doma zdravlja nastavljaju organizovanu vakcinaciju u pirotskim selima. Posle imunizacije zainteresovanih u selima Gornjeg Visoka, ekipe su imale mnogo posla i u selu Temska. Sam sam se prijavio, hoću se vakcinišem da zaštitim zdravlje i moju porodicu i sve okolinu u kojoj živim. Tako. Ja sam
primim vakcinaciju, idemo u kući, da primimo potvrdu i gotovo. Koordinator vakcinacije dr. Marina Manić kaže da je interesovanje najstarijih izuzetno. Ovo je prilika da se ovim ljudima izađe u susret kako bi primili svoju dozu vakcine. Sada smo vakcinisali oko 50 meštana, na spisku još 50, posle ćemo da idemo i učenicu, tako da ovaj kraj ćemo da završimo sa vakcinacijom. Vidite i sami, ljudi su zainteresovani za vakcinaciju i uglavnom sam unišlo preko 75 godina koji ne bi došlo na vakcinaciju zbog toga što su stari, slabije pokretni, nema ko da ih dovede, oni su građani. Za sada najbrži put do vakcine protiv koronavirusa je prijavom na portal e-uprava ili vakcinacijom bez zakazanog termina kada ponovo punkt počne sa radom. Podaci pokazuju da raste interesovanje građana za imunizaciju. Ranđelović ističe da smo po broju vakcinisanih prvom dozom premašili republički prosek. Sa današnjim danom biće vakcinisano oko 14.000 građana Pirota prvom dozom vakcine, što je negde oko 26-27% od celokupne populacije građana, a što se tiče punoletnog broja od punoletnih građana, to je već preko 30%. Prethodnog vikenda u urgentnom centru kliničkog centra Niš i za građane Pirota počela je vakcinacija rizičnih pacijenata koji imaju alergijske reakcije ili su doživjeli anafilaktički šok na neko medicinsko sredstvo. Od 83 prijavljene osobe iz Pirota prvu dozu vakcine primilo je 27 građana. Ovaj posao biće nastavljen ovog vikenda. Posle odluke o ublažavanju mera u Srbiji ponovo rade tržni centri, bašte, kafića, a đaci se od ponedeljka 19. aprila vraćaju u školske klupe i nastava će se realizovati po modelu od septembra. U pirotskim vrtićima u ovom trenutku program celodnevnog i pripremno-prečkolskog programa prati oko 55% od ukupnog broja upisane dece, kaže direktorka prečkolske ustanove Čikajova Zmaj Olivera Vukovojac. Dodaje da je epidemiološka situacija u ovoj ustanovi stabilna. Od ukupnog broja zaposlenih, kaže Vukovojac, samo jedan pomoćni radnik je u izolaciji. Vaspitne grupe u vrtićima rade nesmetano uz puno poštovanje svih epidemioloških mera. U Srbiji je u poslednja 24 sata COVID-19 potvrđen kod još 3154 građanina. Od posledice infekcije preminulo je 38 osoba. Na bolničkom lečenju je 7511 obolelih, na respiratoru je 247 osoba. U Pirotu je danas boravila ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Ona je obišla regionalnu sanitarnu deponiju Pirot, gde je u toku završna faza izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada, a sredstva su, osim Ministarstva zaštite životne sredine, izdvojili i grad Pirot i regionalna deponija. Uloga lokalnih samouprava za unapređenje sistema separacije otpada je velika. Poštujući zakone i akte, jedinice lokalne samouprave teže cirkularnoj ekonomiji, posebno kada je reč o separaciji otpada, ali i njegovom upravljanju. Regionalna deponija Pirot na dobrom je putu da postane lider u ovoj oblasti. Primarna separacija otpada, izgradnja linije za sekundarnu separaciju, izgradnja kompostane, čišćenje i mapiranje divljih deponija samo su neke od prednosti Pirotske deponije koja će postati jedan od šest regionalnih centara za odlaganje otpada. Ono što je važno da je ova deponija na spisku Evropske banke za obnovu i razvoj kroz kreditnu liniju za 8 regionalnih centara. Dakle, ovo je jedan region koji će biti izuzetno značajan i kroz tu fazu, odnosno kroz izgradnju regionalne deponije na ovom ovde prostoru, će biti napravljen regionalni centar, dakle, za 6 opština. Jer ono što je sad važno i ovde ka Pirotu upravo i sada gravitiraju i Bela Palanka i Dimitrovgrad i Babušnica, a također, ministarstvo je zaključkom vlade prebacilo i sredstva opštini Knjaževac za izgradnju transfer stanice. Dakle, kada se ta transfer stanica izgradi, tu će se odlagati čvrsti otpad za Sokobanju, Svrljig i sam Knjaževac.
Pirot realizuje brojne projekte koji se tiču zaštite životne sredine. Uskoro će biti potpisan ugovor za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, čija je vrednost oko 15 miliona evra. Za sanaciju postojećeg smetlišta biće uloženo oko 2,5 miliona evra. Velika investicija je i izgradnja kompostane gde će se odlagati biorazgradiv otpad. Pored toga imamo projekat kompostane, jer želimo da kada prođemo tu primarnu separaciju, kada taj otpad dođe i prođe kroz postrojenje za sekundarnu separaciju, razdvajamo i biorazgradiv otpad, odnosno da što je moguće manje otpada deponujemo na postojeći deponiji i na taj način produžavamo njen vek. Dakle, imamo kompostanu čiji bi produkt trebao da bude đubrivo za naše bašte, za naše travnjake, za dalju upotrebu, da biorazgradivi otpad tu stavimo, to je negde takođe oko 2,5 miliona eura. Takođe ćemo na taj način rešiti i tretman mulja kao nus produkta postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. I ekologija jeste skupa, ali mi radimo kontinuirano već 10 godina, imamo projekte, spremni smo da mi izdvojimo deo novca, ali bez pomoći države i bez pomoći donatora, kao što smo imali pomoć Evropske unije prilikom izgradnje, ne možemo da rešimo sve probleme koje, naravno, ekologija iziskuje u Pirotu. Težeći cirkularnoj ekonomiji, lokalna samouprava Pirota radi i na podizanju energetske efikasnosti sufinansirajući brojne projekte. Cilj je da Pirot postane lider u našoj zemlji u upravljanju otpadom. Realizacijom mnogobrojnih projekata, mnogobrojnih aktivnosti, pripremom projektne dokumentacije i konkretno ulazimo u završnu fazu realizacije izgradnje linije za sekundarnu separaciju, gde smo dali, da kažem, obećanje do 31.12.2021. godine treba da bude pušteno u probni rad. Znači, pored normalnih aktivnosti koje i redovnih aktivnosti koje sprovodi regionalna sanitarna deponija na deponiju otpada, čeka nas ta velika odgovornost da ispunimo sve te zahteve, da ispunimo i realizujemo uspešno sve te projekte. Ministarka Vujović najavila je i realizaciju projekta mapiranja i čišćenja divljih deponija. Za ovaj projekat prijavilo se 89 lokalnih samouprava, među kojima je i grad Pirot. Nedavno je održana javna rasprava o izmenama zakona o zaštiti životne sredine. Vujovićeva ističe da će se zaštićena područja, kojih je sada 7% na teritoriji Srbije, podići na 9%, a da će zabrana izgradnje mini hidroelektrana biti zabranjena na zaštićenim područjima prve, druge i treće kategorije. Osim sufinansiranja uređenja fasada zgrada u Pirotu će se kroz budžetski fond za energetsku efikasnost i uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike sufinansirati i realizacija mera na poboljšanju energetske efikasnosti u domaćinstvima. Ministarka rudarstva i energetike i potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović najavila je da bi u junu trebalo da počne da radi Uprava za energetsku efikasnost i da se već do kraja leta, kaže, očekuje realizacija određenih programa poput sufinansiranja zamene stolarije i grejnih sistema u domaćinstvima. Pirot je među gradovima koji su uključeni u pilot projekat. Korišćenjem podsticajnih mera građani će moći da saniraju fasadu, krov, podove, da zamene prozore i vrata, grejne sisteme, kotlove i toplotne pumpe ili da kupe i instaliraju solarne panele za proizvodnju sanitarne tople vode ili električne energije. Programima unapređenja energetske efikasnosti predviđeno je da 25% troškova sufinansira lokalna samouprava, a još toliko Ministarstvo rudarstva i energetike. Piroćanci će među prvima u Srbiji moći da unaprede energetsku efikasnost svojih domova koristeći te subvencije. U trenutku se definišu te mere, pošto ova aktivnost se koncipira kao višegodišnja aktivnost, tako da otprilike bit će mogućnost više tih mera, ali ne znači da će sve te mere svake godine biti sufinansiranje. Ove mere sprovodit će se uz pomoć firmi koje se bave nabavkom ili instaliranjem opreme za poboljšanje energetske efikasnosti, a koje će biti izabrane na javnom pozivu. Još uvek se definišu i uslovi koje će morati da ispune građani kao krajnji korisnici. Ono što je sad već izvesno, da će korisnici, to jest podnosioci prijava, morati biti vlasnici objekata, da će se u tim objektima mora biti prijavljen određen broj lica koji imaju tu prebivalište, odnosno žive, da moraju da budu redovni platiše određenih prihoda poput poreza na imovinu. Jedan isto bitan moment jeste da su objekti legalni, to jest da imaju ili građevinsku dozvolu ili upotrebnu, ili da su u postupku ozakonjenja dobili rešenje. Grad Pirot ima budžetski fond za energetsku efikasnost kroz koji je sufinansirano uređenje fasada zgrada u gradu, a 5 miliona dinara iz ovog fonda namenjeno je za poboljšanje mera u domaćinstvima.
Mi smo i opredelili sredstva budžetom za 2021. za budžetski fond i za učešće po ovom projektu RELOV 2. Tako da, polazeći od toga, mislim da je konkretno u našem gradu realno da se negde tu do kraja proleća, početkom leta, izvrše sve pripreme i da se krene u realizaciju tih konkursa. Predstavnici lokalne samouprave kontrolisat će prijave građana pre donošenja odluke o dodeli sredstava i posle realizacije radova kao uslov za isplatu. Mere bi mogle da budu realizovane već do početka jeseni. U toku je izrada plana razvoja Pirota do 2028. godine. Izrada ovog dokumenta bila je i tema razgovora sa Marijom Đošić, šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota. Sa njom je razgovarala koleginica Ana Filipović-Gokić. Tema interesantna, plan razvoja grada za period od 2021. do 2028. Ovo je jedan značajan dokument koji je u izradi. On ima određeni broj faza, naravno sve potrebno uskladiti sa zakonom, naravno ispoštovati sve korake koje ova obimna procedura iziskuje. O ovoj temi razgovaramo sa Marijom Đošić, šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Dobro jutro, hvala na vremenu. Znam da za koji trenutak imate uključenje u jednu konferenciju, u stvari to je, kako rekao ste, javne konsultacije ili je to nešto sada drugo? Jeste, ja ću ovde iskoristiti priliku prvo da vas sve pozdravim, vas i vaše gledaoce. Kao što ste pomenuli, u toku je izrada plana razvoja grada Pirota za period 2021. 2028. godine. Mi smo prošle godine u oktobru mesecu usvojili odluku o pristupanju izrade ovog krovnog dokumenta. I nakon toga smo formirali radne grupe i koordinacioni tim koji će u nastavku raditi na izradi ovog dokumenta. Došli smo do faze kada je ovaj dokument u nacrtu i kad nas čekaju javne konsultacije koje su zakazane za sutra u 13 časova i bit će organizovane tako da ćemo zainteresovane učesnike, pre svega znači organizacije, građane i sve one interesne grupe koje žele da doprinesu svojim sugestijama, komentarima, kritikama i predlozima u izradi ovog dokumenta. Znači sutra u 13 časova imat ćemo tu online konsultaciju putem Zoom aplikacije. Mi smo postavili i poziv za javne konsultacije na sajtu grada gde su date koordinate, znači tačnije smernice za sam prijem, odnosno za pristup ovom linku. Ja očekujem da ćemo dobiti dovoljan broj učesnika u smislu da čujemo neke nove ideje koje će se naći u ovom dokumentu s obzirom da smo u prethodnih par meseci zaista vredno radili, iako smo imali veoma otežanu situaciju zbog pandemije COVID-19 i zbog tih otežanih okolnosti nismo imali mogućnosti da držimo uživo sastanke sa radnim grupama. Počeli smo, ali ubrzo se to već svelo na neke online sastanke, upravo putem ovakvih aplikacija kao što je Zoom aplikacija. I onda smo zaista se potrudili da i uprkos tome dobijemo jedan kvalitetan nacrt dokumenta koji će eto i putem javnih konsultacija dobiti svoju verifikaciju u smislu odobravanja sugestija, predloga daljih, a nakon ovoga idemo i na javnu raspravu. Isto ću da napomenem da oni građani, organizacije, nevladin sektor, svi oni koji su znači zainteresovani da uzmu učešće u izradi ovog dokumenta, mogu svoje sugestije poslati i na mail kancelarije, znači to je ledo@pirot.rs, a mogu i oni kojima eto, internet i ova tehnologija nije bliska, naravno mogu doći i podići u prostorima kancelarije upitnik i popuniti, znači sa svojim predlozima i predati lično nama. Sve to ćemo mi uvrstiti, saslušati naravno sve predloge. Ovo je pre svega jedan zajednički projekat. Svi oni koji prepoznaju značaj ovog dokumenta bi trebalo da se uključe, da daju svoj doprinos na ovaj način, jer mi ćemo pred sobom imati dokument koji će biti neka vrsta vodiča, orijentira za dalji razvoj lokalne zajednice do 2028. godine.
Tek ćemo pričati o planu razvoja grada, ali da kažemo, rekao ste preko Zoom aplikacije, sutra javne konsultacije, oni kojima nije bliska ova tehnologija mogu i da kažemo i da dođu da preuzmu dokument, praktično pretpostavljam da negdje u pisanoj formi mogu i da vam dostave. Koja je sljedeća faza? Javna rasprava kada ide, posle, da kažemo, koliko, kog vremena i koja je sljedeća faza posle javne rasprave? Znači, javne konsultacije su proces, znači mi počinjemo sa ovim online sastankom. Dokument je postavljen na sajtu grada, znači otvoren je građanima na uvid. Mogu znači sve svoje sugestije i dalje dostavljati do momenta kada krenemo u javnu raspravu. Javna rasprava je predviđena za maj mjesec, nakon čega ćemo naravno ovaj predlog nacrta koji će dobiti svoju finalnu verziju podneti znači na predlog za usvajanje na gradskoj skupštini, kada će i odbornici gradske skupštine dati svoj sud o ovom dokumentu. Znači, postoji veliki broj faza, ovo je jedan ozbiljan posao i da kažemo do konačnog dokumenta ima tu još mnogo posla. I na kraju ovog razgovora da kažemo, u čemu je njegov značaj? Zbog čega je on važan da bi oni možda koji su se tek uključili razumeli zašto je važno da imamo jedan ovakav dokument, da on ne ostaje samo, da kažemo, mrtvo slovo na papiru, već je nešto što je živo i što uobličava kako će Pirot izgledati u narednih 7-8 godina. Pa bitan je pre svega sama terminologija plan razvoja grada Pirota je nova i usklađen je sa novim zakonom o planskom sistemu. Znači, ranije smo imali strategiju održivog razvoja, tematski se ovaj dokument naslanja na prethodnu strategiju, obuhvata prioritetne oblasti, ja ću ih još jednom pomenuti, to su unapređenje javne uprave, razvoj društvene delatnosti, infrastrukture zaštite životne sredine i privredni razvoj i u okviru ovoga mi smo faktički formirali radne grupe koje su putem svojih predloga, sugestija, dostavljanjem potrebnih informacija, dali jedno smernice za dalji razvoj u tim oblastima. Znači, mi imamo listu projekata koji su predviđeni za realizaciju u okviru svake oblasti u periodu od narednih 7 godina, koji će biti faktički orijentir za sve ostale dokumenta. Znači, zakonski mi više nemamo obavezu donošenja nekih strategija i sektorskih strategija, međutim, zato što one i samim svojim sadržajem proizilaze iz ovog krovnog dokumenta, znači mislim na plan razvoja grada Pirota, ali svakako se trudimo da ovaj plan razvoja ne bude samo jedno slovo na papiru, kao što ste rekli, nego da je to živi dokument na kome ćemo raditi. Svake godine će se preispitivati prioriteti, možda će doći do nekih pomeranja u smislu redosleda projekata, redosleda po godinama, ali, znači vremenskog okvira, ali to je ono što će biti, da kažem, neka naša vodilja u budućem periodu što se tiče razvoja lokalne zajednice. Moram da napomenem i ovo da je ovo jedan veoma težak posao u smislu da smo mi jedan od vodećih gradova koji su uopšte pristupili izradi ovog dokumenta, jer je to još uvek jedna novina, malo se zna, utvrđene su metodologije u izradi ovog dokumenta, prosto tu je redosled stvari jasan, imate proceduru, imate dosta koraka do onog finalnog dokumenta, tako da je jako bitno da lokalna zajednica, pre svega preko svojih radnih grupa, da svoj doprinos, jer uopšte transparentnost ovog dokumenta i ta dvosmerna komunikacija sa građanstvom i ostalim organizacijama, ustanovama, nevladinim sektorom je jako bitna u ovakvim dokumentima, jer to pre svega određuje i njihov razvoj, a znači i naš instrument kojim ćemo se rukovoditi, znači u daljem radu. Da, lepo ste rekli, u stvari tek ćemo pričati o svim fazama i da kažemo i o narednoj fazi, ali još jednom da kažemo sutra preko Zoom aplikacije od 13 sati svako ko želi. Ko nema mogućnosti može da dođe? Tako je, znači on može da, oni kojima ova tehnika nije bliska, svakako ne sutra, znači u narednom periodu, u narednih par dana mogu doći da podignu svoje upitnike, odnosno obrazac na kojem mogu iskazati svoje predloge.
Instrukcije su objavljene, znači, u okviru poziva za javne konsultacije i preko javnih medija na sajtu grada Pirota, tako da građanstvo može i tim putem, znači, da se poveže na ovaj link i da uzme učešće na ovom događaju. Dakle, online konsultacije povodom izrade plana razvoja grada sutra preko Zoom aplikacije. Počinje novi program Evropske unije koji je namenjen lokalnom razvoju EU Pro Plus. Planirana je dodela ukupno 30 miliona evra bespovratnih sredstava za teritorijalni razvoj 99 lokalnih samouprava u Srbiji, među kojima su i grad Pirot i opštine Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Cilj programa je doprinos sveukupnom društvenom i ekonomskom razvoju. Ministarka Jadranka Joksimović kaže da je ravnomerni ekonomski razvoj jedan od prioriteta vlade. Pozvala je sve lokalne samouprave, organizacije civilnog društva i preduzetnike da prate pozive iz ovog programa i konkurišu za sredstva. Realizaciju programa vodit će Ministarstvo za evropske integracije Srbije, a sprovodit će Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge. Programi koje smo do sada sprovodili su pokazali da smo radili zajednički i, rekla bih, udruženim snagama da ne samo prevaziđemo posljedice pandemije tokom prošle godine, već da i u prethodnim godinama, a nadam se da će to biti cilj i u narednim godinama, postignemo ono što zaista jeste cilj na kraju evropskih integracija, bolji životni standard i ukupan kvalitet života svakog građanina Srbije na bilo kom mestu u Srbiji da živi i radi. The EU Pro Plus program will, as it predecessor programs, invest in infrastructure and facilitate improvement of the overall business environment in southern Serbia, aiming to boost the local economy. EU Pro Plus will benefit from the expertise that UNOPS has gained during the last decades, implementing projects on local development in Serbia, enhancing businesses and their competitiveness and sustainability, building local infrastructure and support society in being more cohesive. Ministarstvo pravde realizovaće, odnosno finansiraće realizaciju 139 projekata od javnog značaja koji su odobreni na javnom konkursu za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Rešenjem vlade raspodeljeno je 500 miliona dinara za ove projekte. Sredstva na ovom konkursu dobilo je i nekoliko obrazovnih ustanova iz okruga. Tehničkoj školi Pirot odobreno je 1.309.000 dinara za nabavku novog vozila za osavremenjivanje nastave. Muzičkoj školi Dr. Dragutin Gostuški 1.882.100 dinara za nabavku polukoncertnog klavira. Srednja škola iz Babušnice dobit će 1.189.000 dinara od ministarstva za ugradnju kotla na peletu zgradi Doma učenika. Za unapređenje bezbednosti deca u predškolskoj ustanovi u Babušnici namenjena su 4.521.456 dinara, dok su u predškolskoj ustanovi u Beloj Palanci odobrena 4.858.996 dinara za stvaranje osnovnih uslova za boravak dece u rekonstruisanom objektu osnovne škole Jovana Ranđelović u Crvenoj Reci. U ovoj godini najviše novca izdvojeno je za oblast zdravstva. I na prethodnim konkursima Ministarstva pravde ustanove iz Pirota i okruga dobijale su sredstva za realizaciju značajnih projekata. Ministarstvo pravde inače ovaj konkurs realizuje šestu godinu za redom. O obrazovanju u narednim minutima i to uspesima učenika pirotskih škola. Učenici osnovne škole Vuk Karadžić ostvarili su izuzetne rezultate na matematičkom takmičenju Misliša, saopšteno je iz škole. Đaci od 1. do 4. razreda osvojili su 2 prve, 5 drugih, 11 trećih nagrada i 30 pohvala. Učenici od 5. do 8. razreda osvojili su 3 druge nagrade i 9 pohvala. Iz škole navode da se uspeh učenika na takmičenjima redovno prati i analizira i da se preduzimaju sve mere za podsticanje talenata đaka. Mina Igić-Crnjaković, učenica 4. razreda muzičko-obrazovnog centra Borivoje Popović iz Pirota, osvojila je prvu nagradu u oblasti teorije muzike sa maksimalnih 100 poena na 7. međunarodnom takmičenju iz solfeđa koje je organizovano pre nekoliko dana.
Njen mentor je profesor Saša Klemenović. Takmičenje je organizovalo Udruženje muzičkih i baletskih pedagoga Srbije. Polaganje međunarodnog ispita iz francuskog jezika školski DELF biće u subotu u Pirotskoj gimnaziji. Ispit će polagati učenici ove škole, ali i osnovnih škola Vuk Karadžić i 8. septembar. Sastoji se iz pismenog i usmenog dela, a znanje kandidata procenjuju obučeni ispitivači. Diploma DELF priznata je u celom svetu. Polaganje se u Pirotu organizuje po 11. put. Biće realizovano uz poštovanje svih epidemioloških mera, a organizuje se u saradnji sa Francuskim institutom. U sportskom bloku o fudbalu, najpre o fudbalskom klubu Radnički, koji je prekinuo saradnju sa trenerom Nikolom Puačom, to je za našu televiziju potvrdio predsjednik kluba Bratislav Ćirić. Navodi da će uprava kluba u toku dana ili sutra imenovati novog šefa stručnog štaba Belih. Do prekida saradnje sa Puačom došlo je zbog loših rezultata. Ćirić navodi da plasman na tabeli ne odgovara kvalitetu ekipe i uslovima koje imaju i fudbaleri i stručni štab. Cilj Radničkog je i dalje opstanak u Prvoj ligi Srbije, kaže Ćirić, i dodaje da je mala razlika u bodovima između ekipa koje se bore za opstanak u ligi. Danas su odigrane utakmice 22. kola zone Istok. Jedinstvo je u Pirotu savladalo Polom iz Leskova sa 3-0. Golove za Novomalce postigli su Kovač, Milošević i Vacić. U narednom kolu Jedinstvo igra u Bogovini sa ekipom BSK-a. Fudbalski klub Tanasko Rajić poražen je na gostovanju od ekipe OFK 019 sa 2:1. Pirotski Senjak poražen je od ekipe Hajduk Veljka sa 3:1. Ekipa fudbalskog kluba Lužnica je pobedila Branik iz Štubika sa 5:0. Balkanski je pobedio Đerdap sa 4:2. Belopalanački fudbalski klub Rajko Mitić poražen je od Brodo Remonta sa 4:1. Najbolje plasirani zonaš iz okruga posle 22 odigrana kola je pirotski Tanasko Rajić na 3. mestu na tabeli, prati ga Balkanski na 4. mestu. Na 8. mestu je fudbalski klub Rajko Mitić, na 9. Pirotsko Jedinstvo. Fudbalski klub Lužnica je trenutno na 12. a Senjak na 13. mestu na tabeli. I ovo je bila poslednja informacija u Hronici okruga za 14. april. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.